Ukoliko sve bude teklo planiranom dinamikom, prvi radovi na izgradnji fabrike cementa u Bileći počeće u narednih nekoliko mjeseci, rekli su predstavnici italijanske firme Calme, koji su juče posjetili ovu opštinu. Iako su se o projektu izgradnje cementare u Bileći mogli čuti argumenti za i protiv, investitori se nisu pokolebali. I dok se čeka na rezultate studije ekonomske opravdanosti, predstavnici Calme umjesto najavljenog kapaciteta od 350.000 tona godišnje, najavili su da će proizvodnju projektovati za 150.000 tona više. Inoltre, la fabbrica che in sé ha può portare una 40-50 persone direttamente impiegate. Osim toga, znači, fabrica će moći direktno da ostavlja, znači, 40-50 osoba. Quando c'è una nuova fabbrica... Ali, osim toga, kad ima nova fabbrica, znači... Molto importante l'indotto... Mnogo je važno ono što ona kreira. Sia per esempio, i tutte le... lančana reakcija. Investitori su započeli i prve pregovore sa potencijalnim kooperantima, budući da će jedan dio sirovine biti korišten i sa ovih terena. Ovde blizu Drakulje, mislim zove kamenolom, to je vrlo bitna sirovina za nas, tako da smo upravo bili kod njih da sagledamo sve moguće analize o uzorcima o kamena. Opština Bileća fabriku cementa smatra objektom od opšteg interesa. Među građanima i dalje vladaju oprečna mišljenja. Otvaranje cementara u Bileći znači na taj način idemo u susret problemu nezaposlenosti koji je ovdje evidentan, koji je ovdje ogroman i pritiska sve nas, sve građane Bileće. Jer sam rekao kako se situacija obrnula negdje od 90. godine na ovam, da je skoro tri puta smanjen broj radnih mjesta. Ako će nas zagađivati i oštećivati, nije nam potrebno. Protiv su mnogi bili i one termoelektrane, pa termoelektrana Gacko živi. Pa zašto ne biti cementar? Moje mišljenje treba da se gradi. Zašto ga? Velika je nezaposlenost. To niko neće reći ko ima neko primanje. A čini mi se da se svak pita više na nezaposleni. Predstavnici Calme se nadaju da će administrativni poslovi biti završeni u narednih nekoliko mjeseci, kada bi trebalo da počnu i prvi radovi na izgradnji cementare. Po njihovim proračunima izgradnja objekta trajala bi manje od godinu dana.